Bokseri Valjevskog Metalca lakše nego što se očekivalo došli su do prvih bodova u prvoj ligi Srbije, pošto su savladali ekipu Loznice rezultatom 12-4. U prva četiri meča valjevski bokseri su imali maksimalni učinak. Bodove za svoju ekipu osvojili su Janjić, Gavrilović, Grmuša i Stojanović. Potom je Živanović izgubio od lozničkog boksera Panića da bi u poluteškoj kategoriji Milović bez borbe osvojio bodove. U teškoj kategoriji Ajetović je bio bolji od Prokića, dok je Ćurčić u super teškoj kategoriji izgubio od Babića. Bokserska liga je dugo očekivano takmičenje za sve ljubitelje ovog sporta, a u ovogodišnjem takmičenju učestvuje 6 klubova koji su okupili najbolje boksere Srbije i koji će odmeriti snage u 8 težinskih kategorija. Završnica Bokserske lige Srbije biće u maju, kada će se znati i ko će biti ekipni šampion. Inače, Bokserski klub Metalac iz Valjeva osnovan je 1927. godine. Dugo godina bio je u samom vrhu ovog sporta u bivšoj Jugoslaviji, a u ovom klubu ponikla su brojna imena bokserskog sporta, kasnije i uspešni treneri.